Mi od večeras, odnosno od danas, nismo dio Saveza za promjenu ili Saveza za pobjedu, jer to i ne postoji. To je bila predizborna koalicija koje smo dali sve što smo mogli učestvujući u podršci kandidatima koji su na našu žalost izgubili izbore. Borba za foteljama i važnim političkim funkcijama se nastavlja. Jedan od najvećih opozicionara i kritičara vlasti Milorada Dodika, lider NDP-a Dragan Čavić, večeras je najavio saradnju sa tom istom vlašću. Čavić danas kaže da su loši izborni rezultati koje je Savez za pobjedu ostvario na ovogodišnjim izborima najveći razlog zbog čega su pristali da sarađuju sa dojuče ljutim političkim neprijateljima. NDP je dobio 17% manje glasova nego prošlih izbora, ali ima li imalo morala kod onih koji svoje stavove tako lako mijenjaju? Ja nisam rekao da odustajem od svojih principa. A naravno, moralnosti to je već pitanje koje ima sasvim drugi sadržaj od političkog. Dakle, ovo je odluka organa stranke i to što sam ja bio kritičar svih ovih godina, najbolje pokazuje broj glasova koje smo mi na toj kritici dobili. Izvinite, ali ja sam ostvario poslanički mandat i ne radi se o pojedinačnom prelasku, nego odluci predsjedništva NDP-a. Mi smo jedina stranka na obe strane koja nije učestvala u vlasti od svog postojanja posljednjih 8 godina nigdje. I naše učešće pod navodnim znacima u Savjetu ministara u prethodne 4 godine je bilo simbolički, a ne politički. Nosili smo odgovornost, nismo imali učešće. Ovdje mogu da prežive političke stranke koje imaju vlast ili na lokalnom ili na republičkom nivou. I upravo u tom grmu leži zec. Sve se ipak vrti oko političke moći. Dragan Čavić je očekivao da će nakon eventualne pobjede Saveza za pobjedu postati predsjednik vlade. Savez je izgubio, a ostaje otvoreno pitanje da li mu je ponuđeno neko ministarsko mjesto ili direktorska fotelja nekog javnog preduzeća, a sve se češće spominje Elektroprivreda Republike Srpske. Nikakve veze naša odluka nema sa bilo kakvim odlukama koje donosi predsjednik Dodik ili bilo koji iz te koalicije, a tiče se i javnih preduzeća i ministarstava i svih čuda. Što se mene tiče, u Elektroprivredi treba smijeniti sve direktore, izuzev direktora Elektroprenosa u Doboju. Sve. Jer stanje u tom javnom preduzeću, ja ne mijenjam ni jotu ono što sam tvrdio svih ovih godina, najbolje opisuje izvještaj nezavisnih revizora, tamo se treba 10 promjena. Nas interesuje promjena stanja u društvu. Birači su rekli svoje. Ali birači, oni koji su za Čavića glasali, sigurno nisu svoj glas dali kako bi se on okrenuo vlastima i započeo saradnju sa njima. U svakom slučaju, lider SNSD-a Milorad Dodik još jednom je pokazao da je tata mata svog zanata i da ima moć koja je nakon 12 godina vladavine sve jača, a opozicije više skoro i da nemamo.